Vasil Andrejev, direktor sportskog centra, odnosno javnog preduzeća za sportsko-turistički centar. Sportsko-turistički centar, da. Hvala ti. Dakle, hoću prvo čestitam na ideji. Dimitrov, da uvijek imamo neke dobre ideje kada su u pitanju neke manifestacije. Da. Imali ste onaj atletski miting, da ne govorim o kulturi, koliko toga interesantnog ima. I ovo danas je veoma interesantno. Svaka čast. U saradnji sa fudbalskim klubom Balkanski uz tehničku podršku sportsko-turističkog centra, inicijator je bio igrač fudbalskog kluba Balkanski Saša Vasov. Mi smo svi podržali zajedno njegovu ideju i organizovali ovaj humanitarni turnir uz prisustvo onako da kažem i većih malo ekipa i ekipa koji se takmiče u višem rangu, to su Radnički Pirot, Radnički Niš, Lokomotiva i Sofija i All Star ekipa Balkansko koja je nekada isto igrala u Srpskoj ligi. Što se mene tiče, ja sam zadovoljan sa ovom organizacijom i mislim da je ideja uspela. Sad ne znamo tačno koliko smo novca skupili, ali drago mi je što smo organizovali ovakvu humanitarni turnir i nadam se da će još ovakvih turnira biti i nadam se da ćemo bar malo pomoći u izgradnji hemato-onkološkog centra u Nišu. Ovo je odlična ideja i kao uvod u turnir koji počinje sutra. Da, tako smo i zamislili samu ovu manifestaciju, da to bude uvod. Sutra je žreb, glavni žreb za izvlačenje parova za turnir, a 15. počinje takmičenje po grupama na turniru. Za sada imamo prijavljeno negde oko 16 ekipa što se tiče i pozivnog dela i tradicionalnog dela, tako da mislim da će i turnir biti uspešan u nastavku. Obično prijatno iznenadite posetioci još nekim pratećim događajima. Hoćemo li da odamo tajnu ili? Ponovili ste, bit će opet atletski miting Jump koji će se održavati na atletskoj stazi kad nema tartana, dobra i šljaka i bit će u onom delu na terenu reciklirane gume. Još smo u pregovorima oko nekih kulturnih manifestacija. Mislim da će možda biti i neki koncert do kraja turnira između četvrtfinala i polufinala, ali dalje detalje ćemo najaviti kasnije.